Pravnici Klike, koje je komunalno preduzeće 2. oktobar otero od Vršca i 16 godina ga držala okupiranog pod oblikom društvenog preduzeća, prvo je pujdala penzionere da tuže grad Vršac za samodoprinos, a sada saznajemo da pujda radnike Vršačke pivare da tuže Republiku Srbiju. Bivši direktor pravnog sektora 2. oktobra, Dragan Milanović, koga mnogi označavaju kao grobara dobrog dela nekadašnje Vršačke privrede, pokušava da okupi bivše radnike Vršačke pivare i nagovori ih da tuže Republiku Srbiju za zaostale zarade, koje su ostvarene pre pokretanja stečaja. Znači, prvo je zarad ličnih interesa tadašnjeg rukovodstva 2. oktobar oštetio Republiku Srbiju kao najvećeg akcionara, preko 92% Vršačke pivare, gurajući preduzeće u stečaj u momentu kada se konsolidovalo i pokrenulo u pozitivnom pravcu, a sada radnike koje ostaju bez posla pujda na Republiku Srbiju opet zarad ličnog interesa. Njegove usluge koštaće ih 30% od naplaćenog potraživanja. Milanović je kreator afere otimanja magacina Vršačke pivare, što je kasnije prouzrokovalo stečajeve firme i otkaze za 120 Vrščana. 2. oktobar je na osnovu duga za komunalne usluge u iznosu od 17.627.909.000 dinara uzeo magacine vrede preko 81 milion dinara. Jedan od učesnika, Vladimir Radilić, koji je papire potpisao u ime Vršačke pivare, pravosnažnom presudom Apelacionog suda u Novom Sadu osuđen je na kaznu zatvora u trajanju od jedne godine. Sudija Privrednog suda u Pančevu, Zlatibor Kanački, dozvolio da Radilić potpiše sudsko poravnanje bez ispitivanja, da li za to postoji ovlašćenje, kao i da to uradi neposredno pred sudijom, bez ikakvog popuštanja u vrednosti imovine koja je višestruko veća od visine duga. 2. oktobar je na ime ove imovine koja je procenjena od strane veštaka građevinske struke na iznosu od 1,8 miliona eura dobio kredit od Continental banke AD Novi Sad NLB Group u iznosu od 1,2 miliona eura. Posle toga je počela izgradnja fabrike Moja voda. Milanović, koji je sedeo sa druge strane stola i odgovoran je najmanje koliko i Radilić, nije ni pomenut. Pokretanje stečaja u Vršačkoj pivari u momentu kad se konsolidovala posle raskinute privatizacije i isključenja gasa i vode i uspela da plaća svoje obaveze za komunalne usluge, kao i da prekine niz negativnog bilansa, imala za cilj samo jedno, uništavanje privrednog resursa radi interesa 2. oktobra. U tome Milanović bio majstor, jer ako neko uplaćuje milion dinara mesečno za komunalne usluge, za troškove iznošenja smeća i potrošnju vode, bez gasa, postavlja se jednostavno pitanje. Zašto stečaj? Zastupniku kapitala pivare, tada je od strane Milanovića, a u ime 2. oktobra, bila poslata jasna ponuda. Odustanite od sudskog spora za poništaj poravnanja i vraćanja nezakonito oduzete imovine ili idete u stečaj, sa naznakom na 99% presuda u Privrednom sudu u Pančevu su moje. Posle penzionera na red su došli radnici Vršačke pivare. Hoće li verovati onima koji su u dobroj meri uništili Vršac, a sada se trude i da ga dotuku, zbog politike koju narodu sudiju, videće se uskoro.